Ovdje je bitno naglasiti, braćo, da svaki rivajet koji dođe, koji je, ima pri sebi jaku slabost, rivajet je potpuno slab, ništavan, on se ne može pojačati mnoštvom puteva. Skoro sam čuo jednog našeg uvaženog profesora, kaže, kada hadis dođe u više različitih zbirki, kaže, to je dokaz da je, da ima temelj, iako bio slab. To nikakav dokaz nije živio. To nikad niko od uleme kazao nije na zemlji. Niti će kazati do sudnjeg dana. To što dođe hadis u 30 hadijskih zbirki, to nikakav nije dokaz da je on nešto jak. Ako je došao jednim putem. A može doći u jednoj hadijskoj zbirci sa više puteva i da bude jak. To broj zbirke nikakve veze nema s tim. Nego broj puteva i mnoštvo puteva kojim je rivajet prenešen i da nije potpuno slab, da nije ništavan, nego da je pri njemu slabost onako blaga koja se može pojačati drugim rivajetom. Pa je, znači, kada nešto dođe od poslanika, sa osanem je to treba ispitati. Ovo što se pripisuje, znači, poslaniku, sa osanem da je rekao, ili pripisuje se ovdje ashabima konkretno, to treba ispitati nužno. Jer ponekad dođe rivajet koji je batil, koji je neispravan sa desetinama različitih puteva i samo ti putevi, mnoštvo tih puteva, na što nam ukazuje? Na slabost rivajeta. Ti mnoštvo puteva pojačava slabost. Kako? Imamo hadis u kome se kaže da je poslanik, sam rekao, idha ra'aytu mu'awijata 'ala al-minbari faqtuluhu, a u drugom rivajetu farjumuhu. Kad vidite Muaviju na minberu, kaže, ubijte ga. A u drugoj predaji kaže, kamenujte ga. Ovaj hadis bilježi imam Ibn Adi, svojom djelu Kamil, bilježi Ibn Džauzi u svojim lažnim hadisima i drugim. Kažu neki učenjaci da ima oko stotinu puteva. Kako im može imati stotinu puteva, jedan hadis? Pa jedan čovjek lagao i mijenjao imena sebi, nazive, imena i nadimke sebi mijenjao. Uvijek isto istom se čovjeku radi da bi ukazao kako ima mnoštvo šta? Puteva. A poslanik sam dovio za Muaviju, hadis kod Tirmizije u Sunanu, Allahume dž'alhu hadijen mehdija. Dovio za njega, dovu mu činio. I onda nakon toga kaže, kada ga vidite na minberu, šta? Kamenujte ga. Pa je jedan došao lažov koji je mijenjao boje i odijela, odore, i predstavljao se po drugim imenima i onda kaže, vidi šta ima puteva. Da i još toliko ima 10 puta, to samo ukazuje da je jedan čovjek, znači, pokušao da uprlja čast našeg djeda Muavije ibn Abi Sufjana radijallahu ta'ala. Neki učenjaci samo kažu da je to Muavije ibn Tabuh koji je bio munafik. Kaže, to se odnosi na Muaviju, našeg Muaviju, ashaba časnog, nego odnosi se na jednog munafika. Međutim, hadis je batil. Kao hadis je batil.